Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi zadatak iz zbirke zadataka za polaganje prijemnog ispita iz matematike. Ovo je 401. zadatak. Ugao između bočnih ivica pravilne trostrane piramide iznosi 90 stepeni. Odredi površinu ove piramide ako je dužina bočne ivice 6 cm. Dakle, u zadatku nam je dato da je ugao između bočnih ivica pravilne trostrane piramide 90 stepeni. Ajmo da nacrtamo sliku. Dakle, crtamo skicu slobodnom rukom. U pitanju je trostrana piramida. Dakle, ovo nam je osnovna ivica A. Ovdje imamo visinu H. Bočne ivice obeležavamo sa S. S obzirom da je ugao između dve bočne ivice 90 stepeni, dakle to mora biti ovaj ugao ovde. Dakle, ovdje imamo ugao od 90 stepeni. I dato nam je da je bočna ivica S jednako 6 cm. Dakle, mi treba da odredimo površinu, a znamo da se površina kod piramide izračunava, dakle, površina osnove plus površina omotača. Da bismo odredili površinu osnove, treba će nam osnovna ivica A. Koristimo podatak, odnosno ovo što nam je dato, da je ugao između bočnih ivica 90 stepeni. Pa ukoliko ovdje imamo 90 stepeni, dakle to je pravougli trougao i tu možemo koristiti Pitagorinu teoremu. Dakle, imat ćemo da je hipotenuza preko puta pravog ugla, u ovom slučaju to je osnovna ivica A, pa imamo da je A na kvadrat jednako, katete su nam bočne ivice, odnosno S, S na kvadrat plus S na kvadrat. I odavde imam da je A na kvadrat jednako 6 na kvadrat plus 6 na kvadrat, odnosno A na kvadrat će biti 36 plus 36, A na kvadrat će biti 72, samo A će biti koren iz 72, odnosno A će biti 72, mogu da zapišem kao koren iz 36 puta koren iz 2, pa će nam A biti 6 koren iz 2 cm. Dakle, odredili smo osnovnu ivicu A, tako da mogu sada da pronađem bazu. Dakle, pošto je u pitanju pravilna trostrana, osnova je jednakostranični trougao, pa imamo A na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Odnosno, baza će nam biti 6 koren iz 2, pa sve to na kvadrat puta koren iz 3, pa kroz 4. Baza će biti jednako, 6 na kvadrat je 36, koren iz 2 pa na kvadrat je 2, puta koren iz 3 kroz 4. Skratit ću 4 i 36, dole ostaje 1, gore ostaje 9, pa će baza biti 9 puta 2, što je 18, korena iz 3 cm kvadratnih. Odredili smo bazu, sad nam treba i omotač. Što se omotača tiče, dakle, s obzirom da smo ustanovili da je ovo pravougli trougao, a mi znamo da kod pravouglog trougla, dakle, kad imate obeleženo sa ABC pravougli trougao, mi površinu možemo i izračunati kao proizvod kateta pa kroz 2. Nama su katete, dakle, kad posmatramo ovaj naš pravougli trougao, u stvari ove bočne ivice, pa će nama površina omotača, s obzirom da je u pitanju trostrana piramida, imamo tri takva trougla, pa će biti 3 puta, dakle površina će biti proizvod kateta pa kroz 2, katete su nam bočne ivice, S puta S ili može S na kvadrat pa kroz 2. I odavde imamo da je M jednako 3 puta, dakle S nam je 6, 6 na kvadrat pa kroz 2. I odavde sledi da je M jednako 3 puta 36 kroz 2, odnosno odavde sledi da je M jednako 2 i 36 se skrati, ovde 1, gore ostane 18, pa je M u stvari 3 puta 18, što je 54 cm kvadratnih. Dakle, odredili smo i bazu i omotač, vratujemo se na formulu za površinu,
pa će p biti jednako, dakle baza nam je 18, korene iz 3, pa imamo plus, omotač je 54. Stavimo sve u okviru zagrade, pošto ovo ne možemo da saberemo, i dodamo centimetara kvadratnih. Isto tako, ukoliko hoćete, mada ne morate, možete izvući zajedničko 18 ispred zagrade i onda nam u okviru zagrade ostane koren iz 3 plus 3. Zatvorimo zagradu centimetara kvadratnih. I to je konačno rješenje ovog zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!